Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajeva Admir Katica najavljuje da će policajci do kraja ove godine i policajke početi nositi kamere na uniformama. Gospodin Katica je s nama. Dobar dan i hvala što govorite za dan uživo. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Lijep pozdrav svim našim građankama i građanima. Uvijek je mnogo tema, ali fokusirat ćemo se na novosti u opremi pripadnika i pripadnica MUP-a kantona Sarajevo. Kamere, kada, da li svi, koliko će koštati, recite nam sve. I ono što će nas najviše naravno zanimati je kakve rezultate očekujete. Pa ovaj projekat će koštati 490.000 konvertibilnih maraka i toliko je vlada kantona Sarajeva izdvojila u svrhu podrške ovom je projektu, odnosno nabavci body kamera. Osnovna svrha body kamera je istina. Prava, autentična, nepatvorena istina, neistina koja se prepričava, neistina koja se trča, nego istinu koju pogledate svojim očima i kažete policajac je uradio to i to ili policajac nije uradio to i to. Kažete građanin je uradio to i to ili nije uradio to i to. Pod uslovom da su oni koji pregledaju skloni istini. Ne, mora se napraviti takav sistem, takve interna pravila i procedure, da to bude na neki način depersonalizirano, da ne bude ovisno samo jednoj osobi, već da je tu jedan lanac odgovornosti prema toj istini. I ja se zaista zalažim. Sve ovo što će se dalje regulisati po pitanju nošenja i upotrebe body kamera jeste na upravi policije da na pravi način reguliše. Ono što meni zaista interesuje jeste, kao ministar unutrašnjih poslova, da to ostvari onu svrhu koju smo obećali i sebi i građanima. Istina koja će zaštititi policajce od mogućih, ne znam, nekih različitih pritužbi na njihov rad koji nisu istinite, a s druge strane i građane od mogućih zloupotreba policajaca. Na taj način štitimo naš policijski integritet, ali štitimo i prava građana. Zapravo bi onda policajci u Sarajevu bili prvi policajci u zemlji koji imaju te kamere. Da li bi ih svi nosili? I uvijek kada su na terenu ili postoje neki ekskluzivni uslovi u kojima bi ih nosili ili ekskluzivne osobe? Ja zaista ne mogu u ovom trenutku dati potpuno odgovor na to pitanje. Znam da ćemo mi već sada ući, odnosno upravo policiju, ući jednu vrstu diskusije po svim tim pitanjima i da vidimo koje će to osobe zaista, odnosno koji policijski službenici i službenice i u kojim okolnostima će nositi ove body kamere, ali kako rekao, obzirom da je to nešto što štiti i policiju i građane, to će uglavnom biti za one policajce koji jesu u interakciji sa građanima, koji obavljaju, koji vrši policijska ovlaštenja, vrši određene aktivnosti na terenu. Dakle, u tu svrhu će se koristiti. Vjerujem da će ta svrha opredijeliti i ko i kada će nositi te kamere. Jel vi to nama hoćete da kažete da više ne možemo izvući 20 konvertibilnih maraka policajcu kad nešto zgriješimo? To je osnovna svrha. Neko i više koliko ima. Antikorupcijski alat. Nema niti mi davati, niti će policajci to. Poslova možda ili ne znam bilo ko naiđe i da je to zbog svog svojstva nekog da prođe. Ali zaista kako ćete prevenirati moguće zloupotrebe? Prije svega, da li će se to negdje živo prenositi? Jeste li to odlučili? Će se samo snimati pa onda poslije po potrebi negdje reproducirati? Hoće li biti samo video ili i audio zapis? Kakav je plan? Kakve ste kamere? Ste vi već kamere naručili? Kamere koje se opredeljuju tehničke specifikacije koje bi trebale biti predviđene i za video i za audio snimak. Trebalo bi također biti predviđeno da sam policajac ne može sam isključiti tu body kameru bez dogovora sa nekim centrom koji je udaljen odatle u operativnom centru i već ta činjenica će se moći zabilježiti. Dakle, to su one situacije koje su u javnosti bile aktivne. Dakle, šta pauza koju koristi policajac koja mu je potrebna, koja ima pravo po zakonu, šta treba da ode fiziološke potrebe neke da izvrši. Dakle, u tim situacijama to će se moći uraditi na taj način, ali u dogovor sa nekim operativnicima. Naprimjer, da je bilo kamere u slučaju novinarke, kolegice novinarke Nidžare Ahmetašević, sve bi, ili bar dosta toga bi bilo drugačije. Je li završena istraga oko ovog slučaja? Eto, vraću se na to, ali i neki drugi predmet sigurno da bi bili rješiviji. Da, moje naredno pitanje je da smo imali kamere, šta bi sad bilo drugačije? Evo možda nekoliko klasičnih primjera da nam napravite. Evo, ubistvo policajaca, dva policajaca na Lapašinom polju. Sigurno je da smo imali te body kamere u tim trenucima, da bi imali mogućnost da spoznamo istinu onakva kakva jest i u otkrivačkom smislu da otkrijemo počinioce tih krivičnih djela. U dokaznom smislu da možemo
osmisliti, logički uvijezati neke materijalne dokaze koje imamo na mjestu događaja i lakše dokazati nekome i to krivično djelo. Ali najvažnije je da otkrijemo počinioce i da ih privedemo pravdi, da saznamo pravu istinu. I u ovom slučaju sigurno da bi imali situaciju mnogo jasniju kao što je ovaj slučaj što govorite sa vašom kolegicom. Je li završena istraga? Ahmet Ašević. Ja sam se interesovao za to. Upravo sad, evo ja mislim da je sad 6 sati, sad zasjeda skupštinsko tijelo koje se zove Odbor za žalbe javnosti, koji je nadzorni organ u odnosu na unutrašnju kontrolu upravi policije koja je završila ovu istragu, utvrdila da postoje povrede radne dužnosti strane ovih policajaca i sada to ide na potvrdu ili na nešto drugo što će odrediti ovaj Odbor za žalbe javnosti. Dakle, ipak je utvrđeno da su povrijedili radnu dužnost policajci. Na posljednjoj skupštini koja je ovo tematizirala, donijet je zaključak da je sigurnosna situacija u gradu zadovoljavajuća. Na čemu to temeljite? Pa sigurnosna situacija je zadovoljavajuća uglavnom na osnovu tri parametra na osnovu kojih se statistički sagledava određena situacija. Dobro, šta je to zadovoljavajuće? Dakle, stanje u oblasti kriminaliteta, stanje u oblasti javnog reda i mira i stanje sigurnosti saobraćaja. Kada uzmate u obzir stanje kriminaliteta na području kantona Sarajevo, imamo situaciju da je u prošloj 2020. godini recimo 11 ubistava se dogodilo i da su sva rasvjetljena od strane policije. Ili se dogodilo manje ili više u odnosu na period prije? Pa to je taj neki trend, ali mislim da je najviše bilo u 2020. godini, što ne mora ništa da znači u smislu nekog pogoršanja ili poboljšanja sigurnosne situacije, s obzirom da su sva ta krivična djela izvan nekog organizovanog kriminaliteta, više su u sferi relacijskih, klasičnih oblika krivičnih djela. Ono što je možda opteretilo javnost jesu ta imovinska krivična djela, razbojništva, teške krađe na naročito opasan i drzak način, koja jesu uznemirujuća za građane. Mi to razumijemo. Policija je radila po tom pitanju, inovirala svoje operativne planove, pokušavala se dodatno kadrovski ekipirati, usmjeriti na određena područja. Imali smo situaciju sljedeću, da mi utvrdili smo analizom da primjera radi od 122 izvršioca krivičnih djela razbojništva na području kantona Sarajevo. 87 njih su povratnici u izvršenju tih krivičnih djela. 15 od njih su migranti, osobe u pokretu. Dakle, mi imamo 20 izvršilaca krivičnih djela razbojništva koji su novi u tom krivičnom djelu. Svi ostali su bili na neki način od ranije poznati policiji. I bilo pravosudnom sistemu. Taj famozni termin. Kad govorimo o sigurnosnoj situaciji u gradu, da li se povećava, smanjuje, kakva je dinamika saobraćajnih nesreća? Vi ste također, kad već govorimo o novoj opremi, o unapređenju sigurnosne situacije u kantonu Sarajevo, najavili stacionirane radare na ulicama u svrhu spašavanja života. Dakle, kad možemo očekivati te radare? Hoće li se i to realizirati u ovoj godini? Još jedan antikoruptivni alat. Dobro, i zaista čime će oni rezultirati, kako će funkcionisati? Ljudskih života. I ovaj, prema elaboratu uprave policije koji je predložen vladi kantona Sarajevo, vlada kantona sa 890.000 maraka podržala ovaj projekat. Prema tom elaboratu ovi radarski sistemi će biti na autoputu, dijelu puta autoputa 5C u kantonu Sarajevo. Nešto inoviraniji stacionarni radarski uređaj, svrha im je spašavati ljudske živote, ali im je svrha zaista i antikoruptivni, kao antikoruptivni alat. S obzirom da nema tu, to je objektivna jedna priča, objektivno se zabilježi određeni prekršaj, taj prekršaj se evidentira u nekoj bazi podataka i izvrši se. Kad ćemo dobiti i kamere i tokom ove godine? To je sve predviđeno tokom ove godine. Ono što je karakteristika još ovoga jeste da će nabavke u ovom smislu izvršiti UNDP. Zašto? Zato što nam je potrebna brzina najviše. Zaista nam je potrebna brzina. Nema ovih komplikovanih procedura. Nema komplikovanih procedura i da imamo brzo tu. A helikopter? Je li i on i dalje u planu ili se od njega odustalo? Mnogo vas se kritikovalo još dok ste bili u onom prvom sastavu. Nabavka helikoptera je nešto što je sigurno neka prirodna potreba svakog policijskog aparata u bilo kojoj zemlji. Dobro, ste izdvojili sredstva za helikopter. Siromašnije zemlje, to je jedan višegodišnji projekat. Tokom ove godine, evo danas sam baš sudjelovao u radu radne grupe, nakratko radu radne grupe koja radi po ovom pitanju, dakle uspostave helikopterske jedinice koja kreira jedan pravilnik koji će regulisati način testiranja kandidata za pilote helikoptera i za letače mehaničare. I onda ću sačiniti javni oglas, javni konkurs, raspisati ga kako bi se angažovali piloti helikoptera, poslali na obuku i tako. Bez obzira na kritike, dakle, ostajete pri tome. Mogućnostima, pandemijom, svim ovim ekonomskim
faktima mi ćemo ići u taj projekat. Ima mnogo pitanja, a još malo vremena. Vjerujem da je pandemija koronavirusa dodatno istakla problem deficita kadra. Kako stojite sa kadrom i namjeravate li upošljavati nove ljude? To je jedna od šest stvari koje sam ja sebi stavio kao prioritet u radu. Kadrovsku ekipu, odnosno novi kadrov u MUP kantona Sarajevo, to je nešto što je nulti prioritet. I ono što je meni bio cilj u ovoj godini je 300 policajaca, novih policajaca, novo kadrovsko osvježenje, mladi ljudi, ljudi koji su školovani u 21. vijeku da uđu u policiju i budu na terenu. Koji će znati dakle, ovim kamerama. Ja? I to. Mi smo uspjeli dakle, osigurati novac kao vlada kantona Sarajevo, MUP kantona Sarajevo. Ovih dana uprava policije će, vjerujem, odnosno u mjesecu maju, raspisati konkurs za 200 policajaca, što je sjajna stvar, sigurna za sve nas i u MUP-u i za sve građane u kantonu Sarajevo. Uskoro vjerujem da će se stvoriti uslovi tokom ove godine za još 100 policajaca, od toga 50 mlađih inspektora u kriminalističkoj policiji. Ono što je moja ideja, još s obzirom da fali negdje 350 ljudi, da pokušavamo osmisliti eventualne izmjene zakona, vidjet ćemo da li će to biti moguće, izmjene zakona kojim bi se omogućilo ljudima iz drugih policijskih agencija da apliciraju MUP kantona Sarajevo. Ja sam razgovarajući s ljudima vidio da zaista postoji ljudi širom Bosne i Hercegovine koji vole raditi u metropoli Bosne i Hercegovine. Zašto da ne? Dobro, hoće vlada kantona morati izdvojiti sredstva za nje. Koliko ste za ovih 200 izdvojili sredstava? To je već osigurano. U budžetu kantona Sarajevo za 2021. godinu je osigurano financijskih sredstava za 300 policajaca. Koliko je to? To nije problem. Nemojte me sad, nisam sad siguran koliko je to tačno. Koliki je tačno iznos, koliko se radi, zaista ne znam. Evo. Jeste li i dalje aktivni na terenu u smislu kontrole mjera protiv pandemije koronavirusa? Ne viđamo baš toliko policiju, svi smo se malo opustili, mjere su neke i dalje na snazi. Ja slažem, ja mislim da se ne treba popustiti sa tim mjerama, da se i dalje treba voditi računa i da policija u tom smislu također se ne smije opustiti kao svi. Pa ili se opustila? Gdje je policija? Ne viđamo baš policiju onako intenzivno. Pusti mnogo tako insinuacija da ne viđamo policiju, nema policije. Ja mislim da policije ima, fali je svakako, ali s druge strane mi moramo vjerovati u policijske profesionalce i u srednjem i u visokom menadžmentu. Dobro, koliko policajaca danas provjerava, poštuju li se mjere? To je operativni podatak. Ne možete meni kao ministra, ja kao ministar možete me pitati, ali ja kao ministar ne mogu to znati. To je operativna stvar koju rješava policijski komesar, načelnici policijskih uprava, komandiri policijskih stanica, mikromenadžment je u pitanju, ja nisam. Dobro, ja pitam, izvinite. Sami recite, da li je stabilna, kao što kažete da je sigurnosna situacija u kantonu Sarajevo zadovoljavajuća, stabilna i zadovoljavajuća trenutna situacija sa migrantima? Imali smo eskalaciju situacije unazad nekoliko mjeseci. Kako biste i sad okarakterisali? Mislim da smo dobro iskoristili tu kriznu situaciju, da smo povukli niz proaktivnih tih nekih koraka, razgovarali sa Ministarstvom sigurnosti, pozvali nama, privukli IOM koji je tu vrši jednu vrlo važnu stvar i na neki način smo mi ovladali tom problematikom. Nedavno smo imenovali povjerenika, posebnog povjerenika za pitanje migracija ovdje na području kantona Sarajevo. Mislite povjerenicu? Povjerenicu, tako je. Mislim da ćemo imati taj novi strateški uvid u sve to. Mi već imamo bolje podatke koji dolaze od povjerenice. Dakle, mislim da po tom pitanju imali smo jedno pogoršanje, eskalaciju 20. januara, povrijeđene naše policijske službenike. Jeste sad spremni za neko eventualno novo pogoršanje? Pratimo situaciju. Mi smo uvijek spremni. Imamo negdje oko 2100 migranata na području kantona Sarajevo, 1500 u Blažiju, 600 u Ušivku. Eto. I samo kratko, gospodine Katica, šta je sa krivičnom prijavom koja je upućena protiv vas između ostalih od strane pripadnika uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Sarajevo, komesar Selimović, vi, gospodin Jusko, ste tu, gospodin Bašić. Kažu, Katica naložio formiranje radne grupe, lično izabrao podobne članove radne grupe i nakon toga uticao na konačan sadržaj prijedloga izmjene i dopuna Zakona o policijskim službenicima i unutrašnjim poslovima, trajno onemogućio prijem novih policijskih službenika u službu uslijed neprimjenjivosti odredbi koje se odnose na prijem policijskih službenika, pa onda u prijavi stoji da ste koristili neka sredstva za promociju stranke vaše, Naroda i pravde. Dokle je ta prijava? Ja se želim zahvaliti tim anonimnim prijaviteljima s obzirom da na neki način stavio u fokus određene stvari s kojima se ja ponosim. Ja se ponosim time što smo mi kao kanton Sarajevo prepoznali potrebu da naše sunarodnjake u Goraždu, u Bosansko-podrinjskom kantonu, da im na neki način pomognemo MUP Bosansko-podrinjskog kantona sa
dali smo im na korištenje. Nije to bilo za promocije stranke? Kad je to bilo? Kako je bilo za promociju stranke kad su tu bili prisutni cijela skupštinska većina? A kad je to bilo? To je 2019. bilo. Ja mislim, ili u drugoj parlamentu 2019. Dobro, samo vas pitam šta je sa prijavom? Ima nekog odgovora od tužilaštva? Ja sam tu čistko suza, nemam nikakvih problema. Kogod hoće, kad god hoće, ja sam na raspolaganju i volim. Zahvaljujem se što ste tu. Možda bismo svi zapravo trebali nositi kamere. Dobro bi bilo. U svrhu te istine koju ste spomenuli. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo, Admir Katica, ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, bio sa nama.